Ja se nalazim na ratnom brodu Sava. Tu smo u beogradskom pristalištu. Ovo je jedan izuzetno nov, pa ne znam, nije nov, ali na neki način jeste. Ovo je ratni maltene, pripada muzeju. Sa nama je Nataša Tomić, viši kustos iz Vojnog muzeja. Nataša, dobar jutro ili dobar dan. Recite nam, na kakvom smo mi trenutno ovom brodu? Dobro jutro. Ovo je jedan brod koji ima izuzetnu istorijsku vrednost, potiče još iz 1904. godine kada je izgrađen u Budimpešti. Ima izuzetno burnu prošlost s obzirom da je više puta i potapan i svaki put iznova osposobljen za plovidbu i za upotrebu. Bio je u sastavu rečne mornarice tadašnje Austro-Ugarske monarhije. I ono što je specifično za ovaj brod jeste činjenica da je on učestvovao u bombardovanju Beograda tokom jula, avgusta, septembra godine 1914. Ovaj brod je zajedno sa ostalim monitorima, glavno komandujućim brodom Temeš, učestvovao u bombardovanju Beograda, odnosno donjeg dela Kalemegdanske tvrđave. Svakako, u toj artiljerijskoj vatri je ovaj brod u jednom trenutku bio i pogođen, negde 25. septembra, međutim, za kratko vreme on je bio izvučen, opravljen i opet vraćen u ratna dejstva tokom 14. ali i 15. godine. Znači, i u onom drugom bombardovanju Beograda on takođe učestvuje. Sve do 1918. godine on je bio u upotrebi od strane Austro-Ugarske monarhije i ratnih dejstava. I negde u noći između 30. i 31. oktobra ovaj brod je u toku povlačenja neprijateljskih snaga iz Srbije, usled velike magle, nevidljivosti dovoljne, bio nasukan. 5. novembra su ga srpske snage u potpunosti zaposele, da bi nakon završetka Prvog svetskog rata, znači 19. godine, on bio izvučen na kopno i tu je u stvari urađena njegova sanacija. On je do tada imao naziv Monitor Bodrog, međutim, po nalogu tadašnjeg kralja Petra I. Karađorđevića, on je u stvari dobio novi naziv koji nam je poznat, Monitor Sava. Imao je, znači, učešća, ajmo reći, i u Drugom svetskom ratu. Naime, tada je bio ukotljen kod Dubovca, ti prvi ratni dani aprilskog rata 1941. godine su ga tamo zatekli, a tadašnji poručnik, odnosno glavno komandujući broda, poručnik Rojs Srećko, je dobio u stvari nalog da se polako povlači prema Beogradu. Usled velikog vodostaja ovaj brod nije mogao negde kod Zemuna da se provuče ispod Savskog mosta i onda je posada odlučila u stvari da ga onesposobi, da ga potopi, da se evakuiše, a da brod ne dođe u neprijateljske ruke. Jedno kratko vreme je bio i u dejstvima oružanih snaga NDH u periodu od 1942. do 1944. godine, ali ga je i tadašnja posada potopila da bi prebegla u partizane. Posleratna dešavanja su učinila da u stvari brod bude od 1952. do 1959. godine u sastavu tadašnje rečne mornarice JNA. Nakon toga brod je rashodovan i on onda uglavnom služi za civilne svrhe. Bio je otkupljen od jedne privatne firme, Heroi Pinki, a ono što je u stvari značajno reći za ovaj brod jeste da on predstavlja kulturno dobro. 2005. godine je proglašen za kulturno dobro Republike Srbije, a 10 godina kasnije Ministarstvo odbrane prepoznaje njegov apsolutni značaj, njegovu istorijsku vrednost i odlučuje se za njegovo otkupljivanje i sanaciju. Tako da je u stvari ovaj brod tokom 2018. i 2019. godine restauriran u Apatinu, a nakon toga je od strane kustosa Vojnog muzeja muzeološki opremljen, osposobljen i on se danas nalazi i dostupan je posetiocima praktično do kraja novembra, besplatan je ulaz, tako da ovom prilikom pozivam sve posetioce da dođu, da iskoriste mogućnost da se popnu na brod, da zavire u svaki kutak njegov, da vide gde su članovi posade bili, kako je to sve izgledalo nekada u prošlosti i ulaz je od 11 do 15 sati svakog dana. Mnogo hvala na ovim sjajnim informacijama. Ja zaista ne bih pored ovoga imao šta više da pitam.
brod je zaista predivan. Dođite i uverite se i sami. Toliko od nas tokom ovog uključenja. Ostanite u Skepi televiziji.